Kako jutro jedno jaje? Organizmu snagu daje, ali jaja ne smije mjesti, zato ću sada ovdje sjesti i pozvati svoju dragu kolegicu koja nije uvijek uz more, ona je Carmen Šore. Stvarno svaka čast. Ne znam jel se ti to pripremaš ovaj večer prije ili ti dođe. U svakom slučaju da, danas se i tu obilježava dan antifašističke borbe, pa se mi nalazimo upravo toj borbi, a i pobjedi u čast ispred jednog od rijetkih spomenika koji je preživio razaranje 90-ih. Autor ovog dijela Iza mojih leđa su Vuko Bombardelli i Željko Radmilović. U ovoj zgradi pored mene sada se nalaze uredi županija. Za vrijeme Drugog svjetskog rata ovdje je stolovala okupatorska policija. Naime, ovo je jedno od onih mjesta gdje je mučeno i likvidirano 15.000 i okolice. Na spomeniku i danas stoji, ovdje je sloboda u lancima bila ukratko, ne ponovilo se. Vrijeme nam je jutros sklono, naime nema ni oblačka na nebu, ako nešto puše, puše sa sjevera, tako da se onako lakše diše. A slika nas vodi na naše otoke. Naime, ovog vikenda bili smo na Visu i kažu nam tamo da nikada ni Vis ni Komiža nisu bili popunjeni, no ove godine, u ovo doba godine, a isto javljaju sa otoka Hvara, pa je tako ispred luke grada Hvara i paklinskih otoka u akvatoriju već se sada mogu vidjeti brojni brodovi svih vrsta, veliki, mali, drveni, plastični, na jedra, na motor, a uvali Palmižana na otoku Sveti Klement već se neko vrijeme ne može pronaći slobodan vez. No, podsjetnik za one ljubitelje adrenalina, glisiranje 300 metara od obale nije slučajno zabranjeno, zabranjeno je zbog toga jer stradaju kupači, stoga pripazite i jedna i druga strana ove priče. A danas, ako baš ne znamo što bi, Dan hrvatskih planina obilježava se u mjestu Naklice, a večeras u klubu Judino drv predstava Kako ubiti supruga. Eto, toliko za ovo naše prvo javljanje. Vidimo se uskoro. Nima Splita do Splita. Jutros nam je Carmen u Splitu. Carmen. Pa nije jutros baš za kupanje, moram vam reći. Dakle, pozdrav iz Splita drugi put. Dakle, Zagreb ima klince s ribnjaka, a Split ima srdelice. Međutim, da se ja tu sad ne bi zapetljala u koje šta. Dakle, o čemu se radi, reći će Marin, Ana, Matea, Nikola, Carmen. Evo. Ovo je 25. rođendan dječjeg festivala Mali Split. Koji se tradicionalno održava ovdje na Prokurativama u ponedjeljak 6. srpnja s početkom u 8:15. Slušat ćemo 25 nama djeci najdražih pjesama. U izvođenju solista i dječjih zborova iz cijele naše domovine Hrvatske i šire. S ljubavlju ćemo se prisjetiti djece iz dječjeg zbora Prognanici koji su uz srdelice od 91. do 98. nastupali na Malom Splitu. Ovom ih prilikom pozdravljamo, a isto tako čestitamo srdelicama 35 godina pjevanja. Evo, dakle, s nama je i prvi čovjek, odnosno prvi među jednakim ovoga zbora, Jurica Škara. Dobro jutro vam želim. Dakle, evo, Mali Split, 35 godina zbor postoji. Pa dobro, svaki grad se ima s nečim ponositi. Ja se nadam da i moj Split ima potrebu ponositi se i sa srdelicama i ostalim aktivnostima djece u Splitu, jer su doista vrlo angažirani svi ti djelatnici pedagoški. Ali evo, povod je 25. dječji festival Mali Split, koji je u ovim krajima kod nas sigurno jedan od najpopularnijih, kako kažu. I za koji dan nakon velikoga Splita imat ćemo čast ponovno na 25. put popeset na pozornicu i predstaviti 25 autora koje smo odabrali, dakle, od ovih do sada izvedenih pjesama od 91. do danas. 35 godina, dakle, to je čitav jedan život de facto. To je normalno generacije danas pjevača, opernih pjevača, glazbenika, profesora. Koje sve prošao kroz ovo? Ne smijem, jer ima i dosta. Aha, ne bi bilo. I profesora na akademijama i u Beču i u Zagrebu i tako dalje. Niz je i plesača koji su bili. 35 godina je ogroman, je sigurno jedan prostor u kojemu su osim mene niz drugih ljudi dali su svoj doprinos
i roditelja, ponajviše jasno dica, da bi se održali i da bi bili, pa i ovom prilikom, neminovno i zahvaliti se poglavarstvu grada Splita, turističkoj zajednici, županiji koji su permanentno iz dana u godine u godinu. A dobro, to je bili posao u svakom slučaju, moraju biti uz vas. Dakle, imate djecu od 3 godine pa do negdje kraja osnovne škole. Pa je, to je u principu ono najčešće s ovim najmanjima, ponekad se radi posebno, a onda zajedno sa velikima malo da se dogode onaj problem koji je često kod djece, takav kad izađu na pozornicu, malo se ipak prestraše, oni manji zaplaću. A onda iz tih razloga, evo, ovo su ovi koji su već, Karmen je 10 godina već u zboru, dakle zna sve što treba raditi. Upravo ću sad samo pitati, evo, recimo, kad bi te neko pitao zašto biti član zbora Srdelice, šta bi mu ti rekao? Pa, zato što se uvijek zabavljamo, super je ekipa i ako volite pjevati, onda je to stvarno pravo mjesto za vas. I druženje, i putovanja, i svega tu ima, da? Onda? Da, da. Okay. Još samo jedno pitanje, vama rekli ste zbor prognanika, dakle, samo kratko o čem se tu radi. Najkraće, dakle, 1991. godine, kad je to bilo tuga nad Hrvatskom, domovinski rat, i sve u Splicu došli na tisuće prognanika. Mi smo imali za njih jedan koncert i dogodilo se to da smo poželjeli svi zajedno da ih priključimo nama i oni su postojali u Splitu 8 godina iz svih krajeva Hrvatske, iz Bosne, iz drugih republika ondašnje zemlje. Oni će ove godine jedan dio, jasno, doći kao naši gledatelji tu i to je, dakle, poseban pozdrav. Još samo ponovite jedan put, 20, kad je dan u Splitu? 6. srpnja u 8:15, tako je. Na prokurativama. Zahvaljujem svima što ste došli. Evo, dragi gledatelji, poslušajte još malo kako to izgleda kad Srdelice pjevaju, a mi se vidimo sutra. Konobari sakla, biću fotoma.